Dva zekana uparena obično. Vihor i Soko, braće Hadović. Slika obavezno gdje kod nas. Suleman i Samir uparili su odlična grla, može momci sa srećom. Drugo mjesto ba iza velikog Zisa. Ne smijem mi najavljivati, ne dao nam meni reklame i gledat kam. Čestitamo za podršku Gorje Mravice. Sa Šargom i Kosarom da čujemo vrijeme. 2.53.87. 2.53.87.